Četiri su interesne grupe koje zaustavljaju ili usporavaju legalizaciju kanabisa u medicinske svrhe. Prva, crno tržište, dileri, nadriljekari. Njima je cilj da se ništa ne promijeni. Druga, farmaceutske kuće, koje znaju da legalizacijom kanabisa u medicinske svrhe će izgubiti dio profita. Treća, oni koji su za, ali isključivo za uvoz, vjerovatno spremni da budu dio te priče. Četvrta grupa, oni koji su za, ali isključivo za na način da se proizvodi u Bosni i Hercegovini. I oni su spremni, vjerovatno sa svojim partnerima, za tu opciju. Šta im je zajedničko? Zajednički im je fokus. A fokus im je na novac, odnosno profit. Bolesni ljudi im ili nisu u fokusu, ili je to od sekundarnog značaja. Mene ne interesuju ni prvi, ni drugi, ni treći, ni četvrti, ali izgleda da ja njih interesujem. U posljednje vrijeme počela su dobronamjerna upozorenja da se pripazim da ovo nekome znači milione u džepu ili iz džepa. Šta se dešava na strani institucija? Da vam pojasnim. Svi govore o one dvije tabele. Tabela 1, zabranjene tvari i biljke. To je jedna tabela. Tabela 2, tvari i biljke pod strogom kontrolom. U tabeli 1, dakle ono što je zabranjeno, ali ovdje ono što je nama prepoznatljivo je i LSD, i ekstazi, i heroin, i kokain, i opium, i kanabis. Suština onoga što treba biti urađeno u institucijama je da se kanabis iz tabele 1, zabranjene tvari i biljke, prebaci u tabelu 2, tvari i biljke pod strogom kontrolom. Da vam samo još jednu stvar pokažem koja je meni lično bila šokantna, a to je ova tabela 2. Dakle, ono što je dozvoljeno pod strogom kontrolom. Znate li šta ima između ostalog? Tu ima nekih 96 redova, 96 stvari je dozvoljeno pod strogom kontrolom. Znate li šta je na mjestu 52 dozvoljeno? Ovo što mi tražimo za kanabis i to što je svjetski standard. Na mjestu 52, kolona 52, dozvoljeno pod strogom kontrolom kokain.